Dobrodošli u bukvar veštačke inteligencije. Moje ime je Marko Janketić. U ovoj epizodi govorit ćemo o mašinskom učenju i nauci o podacima. Tačnije, o analizi podataka. Podsjetimo se prethodne tabele. U prve tri kolone nalaze se površina, broj prostorija i stanje nekretnine. U četvrtoj koloni je cena. Ovako bi izgledao neki primer ukoliko pravite mobilnu aplikaciju koja ljudima pomaže da procene tržišnu vrednost nekretnine. Bilo da su kupci ili prodavci. Prve tri kolone će biti ulazna vrednost A, dok će četvrta kolona biti rezultat B, tačnije cena. Ovo je jednostavniji primer mašinskog učenja sa ulaznim podacima A. Procesuiranjem podataka putem nekog alata kao što su, na primer, neuralne mreže, a na kraju dobijete rezultat B. Dakle, mašinsko učenje je softversko rešenje koje samostalno, na osnovu mnoštva podataka, računa određene vrednosti. Za razliku od čoveka koji je nekad umoran, nekad euforičan ili nervozan i tada ne donosi objektivne odluke, pametan softver radi sa mnogo manje nestabilnosti. Šta više, softver poboljšava svoje performanse u slučaju konstantnog priliva podataka, a budući da je tržište nekretninama uvek aktivno i da se ovakva aplikacija može stalno puniti podacima, i sam softver će biti sve precizniji pri davanju rezultata. Slična softverska rešenja primenjiva su i na platformama poput berze, međunarodnog deviznog trgovanja, cene nafte i naftnih derivata, procena forme sportista i mnogim drugim. Takođe, pored mašinskog učenja, nauka o podacima vam omogućava da unapredite svoje poslovanje analizom podataka. Čitavi timovi rade u malopre navedenim oblastima kako bi pospešili poslovanje i profite svojih kompanija. Naprimer, analizom naše tabele zaključujemo da su nekretnine slične kvadrature na obali mora i u velikim gradovima sličnih cena. Ili, na primjer, da je renovirana nekretnina sa sličnom kvadraturom i sličnom lokacijom daleko skuplja nego nerenovirana i da se lakše prodaje. Tako, na ovom primjeru, nekretninu slične kvadrature i lokacije možete naći za 50.000 eura i za 70.000 eura. Razlika je u tome što je skuplja renovirana. Onda možete doneti poslovnu odluku ulaganja od 10.000 eura u renoviranje nekretnine kako biste i zaradili 10.000 eura i brže prodali. Mašinsko učenje i analiza podataka ili nauka o podacima su dva pojma sa kojima ćete se najčešće susretati prilikom izučavanja razvoja veštačke inteligencije. Najpreciznije definicije za ove pojmove su: mašinsko učenje je naučna oblast koja omogućava računarima da samostalno uče bez eksplicitnog programiranja. Ovu definiciju skovao je Arthur Samuel pre nešto više od 60 godina. On je jedan od pionira veštačke inteligencije. Dakle, proizvod mašinskog učenja je egzaktan, rezultat B, i posredi je najčešće softversko rešenje. Sa druge strane, nauka o podacima je proces prikupljanja znanja kao nove vrednosti do kojih se došlo analizom ogromnih količina podataka. Proizvod su u ovom slučaju analitički tekstovi, prezentacije, grafikoni itd. koji pomažu u donošenju odluka, poboljšanju poslovanja ili nekih softverskih performansi.